Evropski komesar za proširenje Štefan File kazao je danas da je u Prištinu došao sa jasnom porukom za kosovske zvaničnike da treba nastaviti sa dosadašnjim uspešnim reformama koje mogu voditi zaključivanju sporazuma o stabilizaciji i asocijaciji u junu. Zaključivanje ovog sporazuma, naglasio je File, zavisi i od progresa u dijalogu sa Beogradom. Naredni dani će biti od velike važnosti. Mogući dogovor sutra sa Beogradom i njegova primjena na terenu otvorit će put za pozitivnu odluku Evropskog savjeta u junu o zaključivanju sporazuma o stabilizaciji i asocijaciji. File je zatražio i podršku za premijera Hašima Tačija u pregovaračkom procesu. Premijer Tači je naporno radio da bi se stiglo do ovog trenutka. Sada on treba podršku svih na Kosovu, a u interesu Kosova i njegovih građana, zato što biti Evropljanin znači biti spreman za kompromis i dijalog. Potpredsjednik vlade Hajreddin Kući je izrazio spremnost kosovske vlade da u sredu nastavi sa konstruktivnim odnosom prema normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije. U ime vlade Republike Kosovo, komesaru Fileu, sam preneo spremnost vlade Kosova da u sredu budemo konstruktivni u dijalogu između Kosova i Srbije i da će naš premijer otići tamo sa voljom da postigne sporazum sa najboljim ciljem, a to je da imamo mir i normalizaciju odnosa između naših država. Naravno, svaki sporazum između dve zemlje treba da se postigne unutar ustavnih i zakonskih okvira i uz poštovanje suverenosti i teritorijalne celovitosti Republike Kosovo. Pored susreta sa najvišim kosovskim zvaničicima, File je danas tokom boravka u Prištini učestvovao i na sastanku Nacionalnog saveta za evropske integracije.